إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. Sa imenom Allaha, sveopćeg dobročinitelja, milostivog, o vjernici, neka se muškarci jedni drugima ne rugaju i ne izruguju, možda su oni bolji od njih, a neka se i žene jedne drugima ne izruguju, možda su bolje od njih. Nemojte jedni druge ponižavati i nemojte jedni drugima pogrdna imena davati. Kako je pogrdno ime ružno nakon imana, a onaj ko se ne pokaje, to su doista nasilnici. Navedeni ajeti kerim se nalazi u suri Al-Huđurat, suri za koju mufesiri ili komentatori Kur'ana kažu da je to sura adaba, odnosno sura ponašanja. Sura koja nas uči kako u društvu živjeti sa drugim ljudima. Kako se inače ophoditi i odnositi prema drugim ljudima. Na početku sure Allah dželle šanuhu nas uči kako da se ponašamo kada smo u blizini Rasulullaha alejhi salatu vesselam. Što će reći, nakon vjere u Allaha dželle šanuhu i strahu poštovanja pred Allahom, to jest hušua, najpreče je edeb ili ponašanje naučiti i imati prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kao što je, na primjer, pravilo da musliman nikada poslanika ne zove imenom, nego uvijek Allahov poslanik, ili ako ima Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ashabi nikada poslanika nisu zvali imenom. Uvijek su govorili ja Rasulullah, o Allahov poslaniče. I udaljen je, kao što se kaže, od Allahove milosti onaj koji kada se poslanikovo ime
ime spomene da ne kaže alejhi salatu vesselam. Donositi salavat na poslanika Allah dželle šanuhu nam je u Kur'anu jasno stavio na znanje. U ajetu estaizu billahi ja eyyuhalladhina amanu sallu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ja eyyuhalladhina amanu sallu alayhi. O zaista Allah i njegovi meleki donose salavat na poslanika, o vjernici donosite salavat na poslanika. I blagoslivljajte ga. Wasallimu taslima. To je dakle u odnosu prema poslaniku. Međutim, u međuljudskim, međusobnim odnosima vrlo je važno izgraditi kuranski princip ophođenja prema drugim ljudima. Jer to je, braćo draga, islam. Ono kako nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio svojim sunnetom, jer njegov sunnet, njegov put je u stvari osjelovljenje ili kuranski život, kao što je Hazreti Aisha radijallahu anha rekla vrlo kratko kada je upitana kakav je bio huluk ili ponašanje poslanika, rekla je kana hulukuhu el-Kur'an. Njegovo ponašanje je bio Kur'an. Dakle, živi Kur'an. U Kur'anu, dakle, u ovom ajetu kaže Allah, o vjernici, nemojte se izrugivati međusobno muškarci i međusobno žene, dakle, inače. Nemojte biti oni koji se rugaju drugima. Dakle, to nije dozvoljeno. Jer ne zna se ko je bolji od koga. Ne zna se ko je bolji od koga. Ovo je vjernicima naredba. I rečeno je ljudi prema ljudima, žene prema ženama. Nije čak ni rečeno neka se jedan vjernik prema vjerniku ne ophodi ovako ili onako. I vjernica nego ljudi prema ljudima, žene prema ženama. U ajetu se dakle Allah šanu obraća vjernicima, jer to su oni koji vjeruju u Kur'an. Kako da svoje ponašanje usklade? I da ne nadijevaju ružne nadimke i ružne imena nikome. A onaj ko ne dođe tobi, ko se ne pokaje, a to su doista oni koji su nasilnici ili zalimi, zalimun, a zulum je nepravda najveća. Jer kaže Allah, inna širke la zulmun adim. Najveća nepravda je opet širk, najveći zulum. U sljedećem ajetu kaže Allah, ja eyyuhalladhina amanu, o vjernici, ijtanibu kathiran min al-dhann. Klonite se sumnjičenja, sumnjičavosti. Inna ba'da dhanni ithm. Jer doista je neko sumnjičenje grijeh. Wala tajassasu. Nemojte uhoditi jedne druge. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Nemojte ogovarati jedne druge. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Zar bi neko od vas volio da jede meso svoga umrloga brata, a to vam je odradno? Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. I bojte se Allaha, jer doista Allah je onaj koji prima tevbe i onaj koji je milostiv. Ja ayyuhan nas. I onda sljedeći ajet kaže, o ljudi, inna khalaqnakum, mi vas stvaramo, mi smo vas stvorili, min zekerin wa untha, od jednog čovjeka i jedne žene, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu, i učinili smo da budete podijeljeni u plemena i u narode. Odnosno, redoslijed kuranski, u narode i u plemena. Šu'uban wa qaba'ila. Li ta'arafu, da biste jedni druge međusobno upoznavali. Inna akramakum, najplemenitiji, najbolji od vas, kod Allaha, inda Allahi, etqakum, je onaj koji se najviše Allaha boji, koji ima najviše takvaluka. Inna Allaha alimun kabir, jer doista Allah sve zna i u svemu je vrlo dobro obavješten. Ova tri ajeta iz Kur'ana
I naravno mnogo drugih ajeta, ali u ova 3 ajeta je sažeto sve ono što je jednom vjerniku potrebno. Kada se ophodi prema drugom čovjeku, prije svega vjerniku, a to ćemo vidjeti iz hadisa Božjeg poslanika koji to još malo u detalje razrađuje, pa još dakle detaljnije opisuje ovaj ajet i ove ajete, a onda nakon toga, jer mi se učimo dakle životu i življenju, prvo međusobno, ovi koji se dakle u džematu, prvo u porodici pa onda u džematu, kako čovjek odrasta, tako se uči životu kasnije, sa svakim onim sa kojim dolazi u dodir. Jer nije realno, nije normalno razmišljati da jedna osoba koja je odrasla kao vjernik na ovaj način, Kur'anom odgojena, da ne vrijeđa, da ne izruguje se nikome, da ne ismijava nikoga, da ne uhodi, da ne ogovara nikoga u krugu svoje porodice, u krugu svoje zajednice, kada odraste, da prema drugim ljudima, ma koje vjere, ma koje nacije, ma koje, dakle, osnovi, da se drugačije ponaša. To bi bio čisti munafikluk. Dakle, licemjerje. Kako je moguće spojiti u jednoj osobi lijep odnos prema nekome i ružan odnos prema nekom drugom, a šta je to ako nije dvoličnjaštvo? Dakle, kroz ove primjere odgoja osobe, mi u stvari se učimo u životu kako kasnije kad odrastemo kao odrasle osobe, kako ćemo se ponašati i na osnovu svog ponašanja učiti one koji odrastaju među nama. Ovo je vrlo važno radi ispravnog shvatanja i radi poricanja neispravnog shvatanja, bolesnog shvatanja, u kojem ima nekakav zamišljeni svijet u kojem su svi vjernici i nekakav drugi svijet koji je nametnut u kojem nisu svi vjernici, pa u ovom prvom svijetu treba biti dobro u islamu. Nasilno pokušati nekoga prevesti na islam. Strogo zabranjeno, jer tu nema lijepog odnosa. I ne može se na kraju neko zvati vjernikom ako mu je to nametnuto, onda to nije iz srca. Sve su ovo stvari koje imaju takako logike, ali danas nekako se zaboravljaju. Danas se nekako druga pravila, nekakva ni odakle, bez korijena, bez osnova, nameću pravila ponašanja, izmišljena, možemo slobodno reći šejtanska, dvostruka, nevjernička pravila, braćo draga, su to. Vjernička pravila nisu dvostruka. Nema dvostrukih aršina u islamu. Jedan je aršin za sve. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu: "La tahasadu", nemojte zavidjeti jedni drugima. "Wa la tanađešu", nemojte varati u trgovini. A neđeš jedna posebna vrsta varke kada neko dođe u dogovoru pa diže cijenu da bi drugi dakle više platili. Bilo koja vrsta dakle prevare je zabranjena. "Wa la tabagadu", nemojte mrziti jedni druge. "Wala tadabaru", nemojte okretati leđa jedni drugima. "Wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd", nemojte se uplitati u kupovinu nekog drugog. Da mu dakle ometamo nešto što je naumio, da mu to krademo na taj način. "Wa kunu ibadallahi ikhwana", i budite, o Allahovi robovi, budite braća. "El muslimu ehul muslim", musliman je muslimanu brat. "La yazlimu", ne čini mu nepravdu. "Wala yakhzulu", ne napušta ga, ne ostavlja ga na cjedilu nikada. "Wala yahtiru", ne ponižava ga. "At-taqwa hahuna", wa yashiru ila sadrihi thalathan marrat. I onda je 3 puta pokazao na prse, rekao: "Ovdje je takva, ovdje je takva, ovdje je takva." 3 puta pokazao poslanik. "Bihasbi imrin min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim", dovoljno je čovjeku zla da ponizi svoga brata muslimana, ne treba mu više zlo. "Kullu muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu", svakom muslimanu je haram od drugog muslimana
život, imetak i čast. Na osnovu ovoga hadisa, koji je sahih hadis, dakle vjerodostojan, ulema, učenjaci islama, su saželi sav šerijat, riječ koja je sveta, šerijat, Allahov zakon, koja je izvor svakog dobra, na 4 stuba su postavili taj šerijat. To jest, da sve ono što je u šerijatu propisano, da je propisano sa ciljem. Namaz je sredstvo, namaz nije cilj. Namaz je sredstvo da se postigne Allahova blizina. Dakle, ibadet je sredstvo. Ali je cilj šta? Na ovome svijetu, dakle. Na ahiretu je to džennet. Cilj šerijata na ahiretu je džennet. Jedan jedini. Ali na ovome svijetu imaju 4 cilja. Da se zaštiti 4. A to je život, svačiji život, svakog insana koji je Allah stvorio. Život, vjera, sloboda vjeroispovijest, kako se to danas kaže, čast i imetak. Evo, na osnovu ovoga hadisa, svakom insanu, po šerijatu je strogo zagarantovan život, vjera, čast i imetak. Ovo je, braćo draga, šerijat kad ga učimo tamo gdje je zapisan, a ne tamo gdje ga tumače oni koji ga ne voli. I to je ono što treba da učimo i da prenosimo i da znamo. Čak je život preći i od vjere. Dokaz, kada je život u pitanju, dozvoljeno je ono što inače nije dozvoljeno. Dakle, ako čovjek umire od gladi, mi to sve dobro znamo, u onoj količini u kojoj mu je dozvoljeno da preživi, dozvoljeno mu da jede ono što je zabranjeno, je li tako? Dakle, život. Jer ako nema života, gdje je vjera na ovom svijetu? Od strane koga je ispovjedana ta vjera? Nije od strane hajvana, jer on je pokoran. Sve je na ovom svijetu Allahu pokorno. Sve. Osim ljudi koji to odbiju da budu. Dakle, život. Toliko je svet u islamu, u šerijatu, pravo na život. Da je to prvo. Kada znamo šta je život, kada smo odgojeni u ovim ajetima, da volimo jedne druge, da poštujemo jedne druge, da cijenimo, da ne varamo, da ne vrijeđamo. Sa tim edebom kada odrastamo, onda u životu nemamo problema te vrste. Ali kada u procesu odgoja to fali iz porodice gdje prvo dolazi, onda iz zajednice koja ne vodi brigu jedna o drugima, onda imamo ljude, one koji dakle su tek prispjeli i snage došle, pojedince, koji nemaju osjećaj za zajednicom, koji imaju izvitopiren, iskrivljen, naopak smisao za životom, dvostruke aršine, bolesnu, dakle, sliku svijeta. I onda ovo svojim riječima i svojim djelima, u ime bilo koga ili bilo čega, jasno i nedvosmisleno krše kuranske ajete, poslanikov, alejhi salatu wasalam, sunnet, koji je jasan kao što je jasno svjetlo dana. Kao što je jasno svjetlo dana. Kolika je svetost i nepovredivost u islamu, života, vjere, imetka i časti. To je nešto što je šerijatom, dakle, toliko zagarantovano, da svako onaj koji iole zna Kur'an i istoriju islama, to nije upitno. Ali, braćo draga, danas je neznanje, džahilijet, modernog doba, toliko rasprostranjen, da je to za ne povjerovati. Dovoljno je samo malo zavjeriti u Kur'an ili u knjige istorije, samo malo, ne treba čak ni puno, pa da se vidi šta je to doista pravi islam. I oni svi, zašto se islam danas toliko brzinom širi? Zato što je moderni svijet i pored svih svojih, dakle, mahana, ipak svijet u kojem se vrednuje znanje. A znanje je prvo što je objavljeno. Dakle, svi oni koji makar malo iskreno zavire u Kur'an i u islamske knjige, nema drugog nego da ih srcem prihvate, jer to je ono što je čovjeku prirođeno i to je u stvari Allahov dželle šanuhu, dakle, put sebilillah, fi sebilillah,
Allah nas stvorio, usadio nam osjećaj svim ljudima na svijetu, a sad ko odabere stramputicu, a ne odabere pravi put, to je opet vlastita odgovornost. Ali razum je univerzalna, dakle, vrijednost koja ove ajete vrlo jasno može da shvati onako kako ajeti nalažu. Učimo iz islama, učimo iz svoje tradicije i nećemo nikada biti u zabuni i u zabludi, jer mnogi od nas hoće da smo u zabludi, da smo zbunjeni, da ne znamo više ni šta je pravi put, a naprotiv, pravi put je jasan. Do sudnjega dana Allah čuva Kur'an, o tome ne treba da se sekiramo mi, nego naša briga je da sebe i svoje porodice Kur'anu približimo i sve će nam biti jasno. I završit ćemo s ajetom u kojem Allah kaže: "Staidu billahi ja ayyuhalladhina amanu", o vjernici, alejkum anfusukum. Brinite se o sebi. Brinite se o sebi. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Neće vam nikakvu štetu nanijeti onaj ko je odšao u stramputicu ako ste upućeni. Ako radite na tome na sebi, ne može vam naškoditi niko na dunjaluku. Ako ste oni koji drže za istinu i ne puštaju, pa makar malo i pržila, ali je istina. Ali je istina. Da se Allah dželle šanuhu uputi na pravi put. Amin.